Gradonačelnik Novog Pazara rekao je da je saradnja između sandžačkih gradova Srbije i Crne Gore čisto ekonomske prirode i da ne bi volio da to neko pogrešno protumači. Mi se ne zadovoljavamo samo tom političkom pričom, mi želimo što širu, što veću priču koja ima veći ekonomski moment, zato mi širimo, pravimo prijatelje i sa drugim iz okruženja, jer nam je jako bitno. Mnogo je loše ako se politizuje ta priča pa se pogrešno shvata i onda se koče neki projekti. Kad kažemo mi želimo da vidimo Sandžak kao modernu evropsku regiju, ljudi to odmah misle ko zna o čemu se tu radi. To su klasične, najklasičnije ekonomske priče od koje svi mogu da imaju korist, prekogranična saradnja gradova koji se nalaze u crnogorskom delu Sandžaka i gradova koji se nalaze u srbijanskom delu Sandžaka. Od toga mogu svi da imaju koristi. Velika su sredstva u evropskim investicionim fondovima opredeljena za prekograničnu saradnju. On je saradnju gradova Južnog i Sjevernog Sandžaka okarakterisao kao čisto ekonomsku i da gradovi u ovom dijelu Sandžaka mogu samo imati korist. I grad Novi Pazar, kao što znate, ima bratske odnose i sa Sarajevom, ali i sa Podgoricom, upravo zbog toga da se pogrešno ne tumači saradnja recimo između Novog Pazara i Bijelog Polja, Novog Pazara i Berana, Novog Pazara i Rožaja i ne treba to politizovati, nego gledati čisto ekonomski od koga svi mogu da imaju koristi i to ne znači da samo ovi gradovi, nego mi smo jako raspoloženi za saradnju sa svim gradovima iz okruženja kao što su i Kruševac i Kraljevo i Užice i Kragujevac, svi su dobrodošli za saradnju.